Prošla sedmična vanredna telefonska sjednica Vijeća ministara BiH za ministre iz SDS-a nepostojeća, a sve tada donesene odluke nevažeće. U Sarajevu rasprava o ulozi nadležnih u izradi centralnih biračkih spiskova. Tačan birački spisak je jedan od glavnih preduslova za kvalitetne izbore, poručeno iz CIK-a BiH. Gosti dnevnika su Suad Arnautović i Dario Jovanović. Iako nenajavljen, u Moskvi ipak održan sastanak šefa američke diplomatije Rexa Tillersona i ruskog predsjednika Vladimira Putina usred tenzija u pitanju Sirije. Problemi tranzitnog saobraćaja kroz Neum od ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Od Neuma do Mostara 4 skeniranja pasoša. Dobro večer, pratite treći dnevnik. Zapisnik sa prošlosedmične vanredne telefonske sjednice Vijeća ministara BiH danas nije usvojen. Skidanjem zapisnika sa dnevnog reda ministri SDS-a ponovo su poslali poruku da je ta sjednica za njih nepostojeća te da su sve tada donesene odluke nevažeće. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine održalo je redovnu sjednicu. Time je bar za sada prevaziđena kriza ovoga organa izazvana nedavnom telefonskom vanrednom sjednicom, čije su zaključke ministri iz Republike Srpske u Vijeću ministara označili kao nelegalne. Podsjećamo, riječ je o novom setu zakona o akcizama na gorivo. Zapisnik je skinut sa dnevnog reda pa se ne zna pravna sudbina ovoga seta zakona. Ne znamo kakve će to reperkusije imati na sam zakon. Ne mogu da sagledam sada reperkusije vezano zbog neusvajanja zapisnika, o tome će vjerovatno da razgovaraju i donose odluke drugi. Mi sa svoje strane smo smatrali da treba da postupimo na ovaj način. Međutim, posljedice već postoje jer je Dom naroda državnog parlamenta po hitnoj proceduri usvojio sporni set zakona o akcizama koji se bazira na zaključcima sa telefonske sjednice Vijeća ministara BiH. Zakon će biti razmatran na redovnoj sjednici predstavničkog doma. Teško je predvidjeti rasplet situacije. Kada je u pitanju ovaj set zakona, stav Saveza za promjene je da ove zakone, posebno zakon o akcizama, treba unaprijediti, doraditi, odnosno obezbijediti amandmansku fazu kako bi se implikacije i posljedice ovog zakona lakše prebrodile. Kako god bude, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine teško da će raditi bez problema i u narednom periodu. Evo, pozivam SDS da zajednički glasamo za smjenu savjeta ministara tako koji je to učinio na način kako je učinio. Dakle, naš partner u ovome nije bio savjet ministara, niti je bilo kakva partija iz vladajuće koalicije. Naš partner su bili ljudi iz MMF-a i Evropske komisije. Ukoliko nam budu potrebni, mi ćemo ih pozvati. Zapamtili smo ovaj njihov poziv, tako da ćemo ih obavijestiti o tome. Kako se nije raspravljalo o zapisniku, bilo je vremena za druge teme. Tako je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine van snage stavilo odluku o ostvarivanju prava državnih funkcionera na bijeli hljeb. Usvojen je izvještaj o napretku o provođenju revidiranog akcionog plana u vezi sa reformom javne uprave za prošlu godinu. Ne samo da su koalicijski odnosi narušeni u Vijeću ministara BiH, već se loša atmosfera između stranaka u vlasti na državnom nivou vidi i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, ali i u parlamentu. Predsjedavajući predstavničkog doma parlamentarne skupštine Šefik Džaferović nije mogao zakazati hitnu sjednicu ovog doma na kojoj bi bio razmatran set zakona o akcizama, jer zato nije imao saglasnost ni jednog od dva člana kolegija. Čak ni onog čija stranka nominalno podržava ovaj zakon, Borjane Krišto iz HDZ-a BiH. 20. aprila bit će održana sjednica zastupničkog doma, ali redovna. Na dnevnom redu bit će opet ono što bi bilo i da je zakazana hitna. Sporni set zakona o akcizama. Međutim, ovaj put za zakazivanje hitne sjednice nisu bili ni Mladen Bosić ni Borjana Krišto. Bosić od ranije jer je poznato da su SDS i Savez za promjene protiv zakona o akcizama, ali naprasno i Borjana Krišto iz HDZ-a BiH, koja je prije samo 7 dana učestvovala u zakazivanju hitne sjednice za 5. april. Podsjetimo, HDZ BiH je i u zastupničkom domu glasala za hitnu proceduru, a podržali su ga i u Domu naroda. Nema nekog posebnog objašnjenja. Objašnjenje je to da se sumnja da li uopće postoji većina, tako je bar meni kazano, ali ja mislim da su i pretpostavljeno neki drugi razlozi u pitanju. O eventualnim drugim razlozima u HDZ-u BiH ne govore, ali izjava Dragana Čovića, predsjednika ove stranke od prije 2 dana, baca svjetlo na ovu priču. Kolegi jednog ili drugog doma, 3 člana predsjedništva, ne znam, člana vijeća ministara moraju se dogovarati, konsenzusom dogovarati točke dnevnog reda i teme i zakazivanja sjednica. To je jedini problem, drugog problema apsolutno nema.
Čoviću je naravno jasno da Mladen Bosić, baš kao ni ranije, neće podržati ni zakon o akcizama, niti njegovo razmatranje po hitnoj proceduri, pa konsenzusa sva tri člana kolegija jednostavno ne može biti. Zbog toga se čini da je promjena smjera vjetra o HDZ-u BiH u stvari samo način da se izbjegne održavanje hitne sjednice i kupi vrijeme do 20. aprila. Uvjetuje li HDZ BiH svoju podršku zakonu o akcizama, izmjenama izbornog zakona? Iako tačno ne znam koji su to razlozi, imam pravo da to mislim, imajući u vidu način glasanja na prošloj sjednici na Domu naroda i tako dalje. Ne mogu da špekuliram da li je to povezano sa setom ovih zakona koji se tiču izbornih procedura. Ni u predsjedništvu BiH ne cvjetaju ruže. Sastali su se jučer prvi put nakon 80 dana. Nema krize, kaže Mladen Ivanić, ali čini se ni optimizma. Radit ćemo posao kao što smo radili, ali mislim da stepen povjerenja više u predsjedništvu nije kakav je bio i ne mislim da će to proizvoditi neku krizu, ali ne vjerujem da će biti nekog ambijenta za neke toliko pozitivni iskorak koje sam inače očekivao. Niko nikom ne vjeruje, ni članovi predsjedništva BiH jedan drugom, ni ministri u vijeću ministara, ni parlamentarci svojim kolegama u parlamentarnim klupama. Širom otvorenih očiju, uvijek na oprezu, jer principi u politici žive od danas do sutra i mogu da ne znače ama baš ništa ako se za njihovu prodaju može dobiti nešto za uzvrat. Na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH za glavnu disciplinsku tužiteljicu izabrana je Alena Kurspahić, koja je do sada bila vršilac dužnosti ove funkcije. Izabrana je na prijedlog predsjednika VSTV-a i dva potpredsjednika te većinom glasova ovog tijela. Na sjednici je za predsjednicu nadzornog tijela VSTV-a za praćenje provođenja državne strategije za rad na predmetima ratnih zločina imenovana Jadranka Lokmić-Misirač. Alena Kurspahić bila je drugoplasirana na rang liste. Prvi je bio Mirza Omerović, ali su članovi VSTV-a kazali da je riječ o zanemarljivoj razlici od pola boda, te da u obzir treba uzeti da je uspješno odgovorila na sve izazove i teško vrijeme u pravosuđu dok je bila na funkciji VD glavnog disciplinskog tužioca. Nadležnost ureda disciplinskog tužioca je prvenstveno zaštita integriteta pravosudne funkcije. Ovu zaštitu ostvarujemo kako kroz vođenje disciplinskih postupaka protiv nosilaca pravosudnih funkcija, tako i kroz zaštitu sudija i tužilaca od neosnovanih pritužbi. Alena Kurspahić je kao VD disciplinskog tužitelja pokrenula nekoliko postupaka protiv državnih tužitelja, među kojima su tadašnji glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine i postupajući tužilac u slučaju Fahrudin Radončić i drugi, Goran Salihović i Božo Mihajlović. Godišnja ocjena rada VD glavne tužiteljice tužilaštva Bosne i Hercegovine zatvoreni za javnost. Sutra se nastavlja zasjedanje, a trebali bi biti imenovani predsjednik Osnovnog suda u Vlasenici, Općinskog suda u Jajcu te sudije kantonalnih sudova u Tuzli, Sarajevu, Mostaru i Zenici. U nastavku suđenja Fahrudinu Radončiću i drugima, Radončić je imao mnoštvo pitanja za svjedoke. Jasmina Sarvan, Milenko Kulić i Ševko Čomor, istražioci u SIP-i, svjedočili su o okolnostima pretresa nekretnina uhapšenih i svjedoka u ovom procesu. Čomor je iskazao da je on uhapsio Radončića te govorio o predmetima koji su pronađeni u Radončićevom kabinetu i da je dokazima potvrđen iskaz Azre Sarić, ključnog svjedoka državnog tužilaštva. Čomor će svoje svjedočenje nastaviti naredne srijede. Uloga nadležnih organa u izradi centralnog biračkog spiska tema je rasprave koju je organizovala interresorna radna grupa za analizu stanja i predlaganje modaliteta uvođenja novih tehnologija u izborni proces u Bosni i Hercegovini. Kao najveći problem sa kojim se BiH susreće u toku izbornog procesa, navedeno je postojanje umrlih na biračkim spiskovima. Među najodgovornijim za tu pojavu navedeni su lokalni matični uredi, što oni negiraju. Kažu da oni pravovremeno i u skladu sa zakonom o matičnim knjigama vrše upis smrti i provode kroz matične knjige. Nakon toga podatke dostavljaju CIPS-u i MUP-ovima. Ukoliko stranka u roku koji je predviđen zakonom ne prijavi činjenicu smrti, onda mi na temelju potvrde o smrti koji dobijemo, na primjer po ex officio, po službenoj dužnosti, u roku od 30 dana mi vršimo upis te činjenice smrti. Mrtvi ne mogu glasati, znači u slučaju ako dođe do glasanja mrtvih, zakazao je birački odbor koji treba da utvrdi identitet lica koje stoji pred njim.
Gosti večerašnjeg izdanja Dnevnika 3 su Suad Arnautović, član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, i Dario Jovanović, direktor koalicije Pod lupom. Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer. Dobro večer i hvala vam pozdrav. Gospodine Arnautoviću, evo, čini se da je pored ostalih najveći problem kada su u pitanju birački spiskovi, zadržavanje umrlih na tim spiskovima. Evo, ko snosi krivicu zato da se umrle ne briše sa biračkih spiskova? Ja sam danas izjavio, pa se možda malo i pogrešno protumačilo. Vidite, mi imamo nekoliko nedostataka u samoj izradi centralnog biračkog spiska. Možda je najveći nedostatak, mogli bismo ga definirati kao koordinacija nadležnih tijela. Ono što je važno reći, danas sam ja istakao, dakle, centralni birački spisak je evidencija birača koji imaju prava. I to je službena evidencija. Dakle, građani nisu ovdje, ajde da prvo to eliminišemo, dakle, građani nisu krivi što se nalaze ili ne nalaze na biračkom spisku. Kriva je država, kriva su institucije države. Jedna od tih institucija su matični uredi. Ako je neko u tom selu, u toj mjesnoj zajednici umro i iz bolnice je došlo potvrda smrti, i ako je proveo to i upisao ga u knjigu, umrli. Ja? Dobro. I dostavio centralno centru za birački spisak. Kako se može desiti da se ponovo on javi? Gospodin Jovanović, vi ste rekli da je samo na prošlim lokalnim izborima u 19 općina koalicija Pod lupom izrazila sumnju u ažuriranost spiska. Evo, koji su to još problemi kada su pitanje birački spiskovi? Pa najveći problem svakako je ovo što ste vi spomenuli, da se na biračkim spiskovima, dakle, nalaze umrle osobe. Danas smo čuli da nije problem samo u mrtvima, nažalost da je problem i u živima, odnosno u upisu birača, dakle u sam centralni birački spisak, odnosno dodjeli biračkih mjesta biračima. Ono što je važno napomenuti jeste da mi imamo pasivnu registraciju birača, da svi oni koji su u centralnom registru građana zapravo automatski sa navršenih 18 godina ulaze na centralni birački spisak. Po svemu tome mi bi trebali da imamo jedan od najažurnijih biračkih spiskova na svijetu, dakle mogućnost ili razlozi neuklanjanja ljudi umrlih ljudi sa biračkog spiska mogu biti svjesne prirode s ciljem određenih manipulacija, što također postoje sumnje u određenim opštinama, ali i proceduralno-tehničke prirode o kojima je govorio gospodin Arnautović. Gospodin Arnautović je rekao da su matični uredi najviše odgovorni za to, međutim oni su danas rekli da oni negiraju stvari tu svoju krivicu i kažu da oni pravovremeno i u skladu sa zakonom o matičnim knjigama vrše upis smrti i provode ih kroz matične knjige, a nakon toga podatke dostavljaju CIPS-u i MUP-ovima. Većina matičnih ureda i lokalnih centara za birački spisak zaista to radi, radi dobar posao i vjerovatno je to bilo njihovo mišljenje danas. Mi govorimo o neznatnom broju ili malo više od 15% ukupnog broja opština u Bosni i Hercegovini, dakle ukupno 19 dakle, slučajeva. Gospodine Arnautoviću, evo iz MUP-a kantona Sarajevo na današnjoj raspravi, oni su rekli da birački odbori snose veliku odgovornost u trenutku glasanja i oni su ti koji legitimišu, odnosno identifikuju osobu koja glasa. Kako se onda događaju propusti kad neko dođe sa identifikacionim dokumentom da ga ta određena osoba ne prepozna? Dakle, to je ono što sam ja kolokvijalno nazvao udruženi zločinački poduhvat. Dakle, prvi korak, kad sam rekao oko ovih mrtvih, to je samo jedan mali broj, zaista, dakle, 99% matičnih ureda posla odlično rade. Ali danas meni niko ne može ubijediti da je nesavjestan rad, na primjer, ako vi imate u jednoj općini na izborima u oktobru spisak od, ne znam, toliko i toliko mrtvih, a onda na ponovljenim izborima za 2-3 mjeseca odjednom se oni vrate na spisak kao živi. Da. Znači, evo, samo jedan taj primjer, to je dokaz za ovu tvrdnju koju sam malo čas rekao. A ovo što se radi, dakle, iako imate mrtve, ljudi umiru non stop, umiru i onih 45 dana kad se zaključi centralni birački spisak. Ali problem je šta se sad dešava. Taj zločinački, udruženi zločinački poduhvat, gdje članovi biračkog odbora koji su delegirani od strane stranaka, jeli, najveće se dan ili dva prije se sastanu, pogledaju izvod iz centralnog biračkog spiska, znaju u međuvremenu koji je Mujo, Suljo, Marko, Ivo, umro ili je otišao na rad negdje privremeno i tako dalje. One se jednostavno podijele, tebi pet, ovi i tako dalje. Dobro, dakle, radi se o kriminalnoj radi. Kako evo spriječiti upravo što je gospodin Arnautović rekao? Pa tako što će sistem, dakle, profunkcionisati. Vi ste malo prije pitali za odgovornost, da li ona na lokalnom nivou, s obzirom da se dešava da je problem u određenim opštinama, sigurno da je tu prvi korak ka traženju odgovornosti. Konkretno, takvi slučaje smo imali u Stoci. Na matičnim uredima, da, izvodima iz centralnog biračkog spiska,
po opštinama, ali ja napominjem ponovo da je po zakonu Centralna izborna komisija zadužena za tačnost, ažurnost i ukupni integritet centralnog biračkog spiska, tako da bi Centralna izborna komisija, mislim, trebala pokrenuti proces revizije biračkog spiska, zašto postoji određena metodologija i zašto Centralna izborna komisija, mislim, ima i kapacitete i mogućnosti. Dakle, na Stolac, konkretno kada je riječ o Stocu, potez na ponovljenim izborima da se iz centralnog biračkog spiska briše određeni broj osoba, dakle neki stotinjak osoba, je u stvari dokaz da je i Centralna izborna komisija na kraju krajeva priznala da postoji problem sa centralnim biračkim spiskom. Konkretno, ne kažem da se Stolac ne bi desio ono što se desilo, ali svakako da se trebalo reagovati prije. Gospodine Arnautoviću, naša država nema strategiju za primjenu novih tehnologija u izbornom procesu. Ne postoji vizija kada da dostignemo nivo primjene informatičke opreme u izbornom procesu i kada će se to promijeniti. U pravu ste, to ste dobro zapazili. Mi, dakle, već duže vrijeme u Centralnoj izbornoj komisiji nastojimo da prije svega proširimo, podignemo svijest o potrebi uvođenja novih tehnologija. Zaista je neprihvatljivo da u 21. stoljeću još mi imamo, primjer radi, samo ove takozvane netransparentne željezne kutije koje su se koristile i za referendum i za izbore 90. i tako. Dakle, željezne zatvorne kutije, a da ne govorim ostale faze procesa. I mi smo pokrenuli, bez te dakle strategije, mi smo pokrenuli inicijativu, dugo već radimo na tome i ja mislim da će ona rezultirati kakvim takvim. Vidjet ćemo kako će država reagirati. Ali ono što je ključno, što ste rekli, izvinite, dakle, parlament Bosne i Hercegovine mora pokrenuti postupak rada na strategiji da se jednostavno utvrdi koje su to kratkoročne mjere za izbore 2018. koje su to srednjoročne mjere u naredne dva izborna ciklusa i koje su to dugoročne mjere. Kad ćemo, na primjer, da vidimo viziju, kad ćemo u Bosni i Hercegovini moći imati internet glasanje. Da, iz Centralne izborne komisije najavili ste svakako pokretanje Centra za edukaciju. Evo, šta će biti njegov primarni cilj? Da, mi smo, dakle, zahvaljujući tome što smo dobili ovu zgradu u Danijela Ozme 7, gdje je sjedište Centralne izborne komisije, tu je nekada bio i muzička produkcija Radio Sarajeva. Mi smo uspjeli da nakon devastiranog tokom rata prostora da ga dovedemo u funkciju. Ostaje nam još nešto malo oko opreme. Ko će se tu sve educirati? Šta će se tu dešavati? Tu će se prije svega educirati. Dakle, to će biti centar i za Bosnu i Hercegovinu, a nastojimo da bude jedna izborna akademija na regionalnom nivou. Prvo, namijenjen je za edukaciju organa za provođenje izbora. Dakle, općinski i gradski izborni komisija i centralne izborne komisije. I ove stvari koje smo danas razgovarali na ovom okruglom stolu ili stručnoj raspravi u parlamentu, mi ćemo imati kroz module određene, kroz nastavni planni program i kroz taj centar koji će sigurno biti u buduće glavno, da kažem, ono, glavna tačka, glavno mjesto okupljanja svih onih stakeholdera koji su u izbornom procesu. Tu svakako računamo i na predstavnike političkih stranaka, na medije, novinare, jeli, i na nevladin sektor. Gospodin Jovanović, evo, šta vi mislite, da li će pokretanje ovog centra unaprijediti, odnosno pospješiti sam izborni proces? Da li to jedno od rješenja? Mi već godinama govorimo, dakle, da su dva osnovna problema izbornog procesa u Bosni i Hercegovini. Prvi je taj što je on u potpunosti politizovan. Dakle, svi ljudi koji provode izbore, koji su uključeni, su na neki način birani od strane politike. I drugi je što postoji, dakle, problem biračkih odbora koji su ponovo, u kojima se nalaze predstavnici političkih partija, ali i koji nisu educirani, dakle, da profesionalno i u cilju zaštite izborne volje građana rade svoj posao, već primarno štite političke subjekte. Mi mislimo da će upravo i edukativni centar koji će biti namijenjen i ovo je stalno izborna administracija, ali nadamo se i bar onima glavnim ljudima odgovornim za provođenje izbora na biračkim mjestima, na izborni dan, a mislim na predsjednike biračkih odbora za koje mi želimo da budu profesionalni, nestranački, dakle da će doprinijeti tome. Evo, mi ponovo kažem, danas sam to više puta rekao i na ovom okruglom stolu i do sada, koalicija pod lupom zaista stavlja svoje i ljudske i financijske i vremenske kapacitete ukoliko na bilo koji način može pomoći i donosiocima odluka i predstavnicima izborne administracije da bi napokon zaživjele određene promjene nabolje u izbornom procesu u Bosni i Hercegovini. Svakako da je dobar korak i ovaj današnji događaj gdje konačno neke
probleme za koje smo svjesni da postoje godinama, više ne guramo po tepi, nego njima počinjemo rješavati. Gospodine Arnautović, iskoristit ću ovu priliku da vas pitam vezano za apelaciju koju je Božo Ljubić podnio Ustavnom sudu BiH za ocjenu ustavnosti izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Evo da podsjetimo gledaoce, Ljubić je apelaciju podnio u vrijeme kada je obavljao funkciju predsjedavajućeg zastupničkog doma parlamenta BiH sa ciljem, kako je on sam rekao, da spriječi diskriminaciju Hrvata. Ustavni sud je djelimično prihvatio ovu apelaciju. Ukoliko u roku od 6 mjeseci parlament BiH ne prilagodi odluku Ustavnog suda izbornom zakonu, dogodit će se da odlučivanje pređe na Centralnu izbornu komisiju. Evo, hoće li CIK presuditi u ovom slučaju i šta onda možemo očekivati generalno od izbora 2018. Kako vi gledate svu ovu situaciju? Vidite, to je zaista jedno kompleksno pitanje. Mi prije svega imamo jednu situaciju koju sam ja nazvao 3+3, evo rečeno. Imamo tri presude pred Evropskim sudom za ljudska prava koje trebamo implementirati. Imamo tri presude koje trebamo implementirati, a koje je donio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ne zaboravimo, dakle, to je u predmetu u 9/09 Mostar, zatim u predmetu Željko Komšić. Može li nam se Mostar dogoditi na državnom nivou naredne godine? Pa to politika kalkulira, razumijete. To politika kalkulira. Ja vam evo s ovog mjesta mogu kazati da da Ustavni sud nama nije prebrisao određene članove u izbornom zakonu, mi bi raspisali izbore i za Mostar. Takva je situacija bila da u tom trenutku nismo mogli za pola gradskog vijeća. Prema tome, izbori će biti raspisani zato što je to tako Ustavom i zakonom propisano. A ne, znate, da neko napravi takvu političku igranku da može sad da ima 8 godina mandat. Ja. Da. Ja ne vjerujem u jedan takav scenarij. Ja. Dakle, da se vratim ovom pitanju. Postavlja se krucijalno pitanje zašto, na primjer, evo da vam kažem, imate 10-11 presuda Ustavnog suda federacije da je izraz županija, županijski, župan neustavan. Da je zastava, ne znam, kantonu desno neustavno, grbi i tako dalje. Zašto se to ne implementira? I sad odjednom najsvježija, najnovija, tako dalje. Da ne ulazim u meritum. Šta se tamo hoće i tako dalje, kako se tom apotekarskom vagom vaga. Dobro, možda je rano još uvijek o tome govoriti. Jer evo... Ne, ja hoću da kažem, dakle, pred zakonodavcom zaista stoji puno posla. Da. Treba implementirati i tu presudu, i sve, ali treba i sve ostale presude. Ja. A kad dođe period da se implementira, onda tu postoje određena pitanja koja su i jasno definirana izbornim zakonom, pa ja ne znam da može biti, uzmo jedan stav jači od drugog stava. Da. Ništa, sačekat ćemo dakle juli i vidjeti šta će se događati po ovom pitanju. Gospodine Jovanoviću, gospodine Arnautoviću, hvala vam za učešće emisije. Hvala vam. Hvala vam. Iako nije bio najavljen, američki državni sekretar SAD-a Rex Tillerson sastao se danas u Moskvi sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Putin je ranije izjavio kako su odnosi Amerike i Rusije pogoršani od kada je na čelu Sjedinjenih Država Donald Trump. Za to vrijeme u Vijeću sigurnosti UN-a traje rasprava o novom nacrtu rezolucije o Siriji, koja je za Rusiju neprihvatljiva. Američki šef diplomatije Rex Tillerson se prije sastanka sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom susreo sa svojim ruskim kolegom Sergejom Lavrovim, koji ga je prema medijskim izvještajima hladno dočekao. Ipak uslijedio je i sastanak sa Putinom, pa i stanovito olakšanje dvojice šefova diplomatija. Čak je Lavrov ustvrdio i kako je došlo do određenog napretka po pitanju Sirije, te najavio formiranje radne grupe sa zadatkom da analizira loše odnose Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, što je pozdravio i njegov američki kolega. Upravo dolazimo sa produktivnog sastanka sa predsjednikom Putinom koji je trajao 2 sata. Iskreno smo razgovarali o trenutnom stanju američko-ruskih odnosa. Izrazio sam mišljenje da je trenutno stanje tih odnosa na niskom nivou i da postoji veoma malo povjerenje između naše dvije države. Dvije u svijetu najistaknutije nuklearne sile ne mogu imati ovakvu vrstu odnosa. Lavrov je prenio riječi ruskog predsjednika Vladimira Putina da je Moskva spremna obnoviti sporazum o sigurnosti aviosaobraćaja iznad Sirije, koji je suspendirala nakon američkih raketnih udara na Siriju prošle sedmice. No Lavrov je još jednom iznio i protivljenje nacrtu nove rezolucije o Siriji, o kojoj se raspravlja u Vijeću sigurnosti UN-a. U ovom kontekstu mi smatramo veoma kontraproduktivnim pokušaj donošenja rezolucije u Vijeću sigurnosti UN-a, koja se neće baviti istragom ovog incidenta, već legitimizacijom optužbi koje su od početka bile usmjerene ka zvaničnom Damasku.
Naime, u nacrtu rezolucije koju su Vijeću sigurnosti podnijele Francuska, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države, traži se istraga o hemijskom napadu pripisanom režimu Bašara el-Asada, što Rusija izričito odbija. Dok mi razgovaramo, američki državni sekretar Tillerson je na sastanku u Moskvi sa vladom Rusije. Pozdravljamo direktni visoki diplomatski angažman u ovom prelomnom trenutku odnosa između SAD-a i Rusije. Ove dvije zemlje se puno razlikuju, ali i imaju zajedničke interese i odgovornosti. One moraju pronaći način da surađuju pri stabilizaciji situacije te da podrže politički proces za Siriju. Prethodno je portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov izjavio da je poziv Rusiji da se distancira od sirijskog predsjednika Bašara el-Asada apsurdan i kratkog daha, jer ne uzima u obzir dva ključna cilja, borbu protiv terorizma i pronalaženje političkog rješenja za sukob u Siriji. Vijest koja je upravo stigla, Rusija je uložila veto u Vijeću sigurnosti UN-a, čime je blokirala još jedan pokušaj Zapada da osudi napad hemijskim oružjem u Siriji, te prisili režim Bašara el-Asada da sarađuje sa istražiocima. A mi ćemo ponovo o aktualnostima iz naše zemlje na lokalitetu Stari grad u Višegradu. Osvještan je krst u znak sjećanja na ruske dobrovoljce koji su se tokom rata u Bosni i Hercegovini borili na strani Vojske Republike Srpske. Krst visine oko 5,5 metara izgrađen je bez pribavljanja potrebnih građevinskih dozvola, a njegovo podizanje izazvalo je žestoke reakcije Bošnjaka ovog dijela naše zemlje. Na ranije podignutom spomen obilježju slova kojima su ispisana imena 37 poginulih ruskih dobrovoljaca polako blijede, ali sjećanja na njihovo učešće u ratu u Bosni i Hercegovini i dalje su prisutna. Učešće ruskih dobrovoljaca u proteklom ratu danas se u Višegradu smatra herojstvom i bratskom pomoći srpskom narodu. Međutim, podizanje krsta Bošnjaci Višegrada doživjeli su kao provokaciju. Ovo spomen obilježje je na bosanskoj zemlji stranom ratniku. Ono vrijeđa svakog čovjeka, vrijeđa inteligenciju svakog Bošnjaka, vrijeđa inteligenciju svakog povratnika. U Srebrenici je obilježena 24. godišnjica zločina nad bošnjačkim civilima, kada je na današnji dan 1993. godine od 4 granate ispaljene s položaja srpske vojske ubijeno 74 i ranjeno više od 100 Bošnjaka. Iz udruženja Majki Enklava Srebrenica i Žepa je rečeno da se više ne nadaju da će zločinci ikad biti procesuirani. Nikad niko nije podnio tužbu da se ispita ko je to uradio, a znamo iz tog pravca od zalazja su granate doletle, jer bile su nebacačke. Policijska uprava Trebinje tužilaštvu Bosne i Hercegovine dostavila izvještaje protiv osobe inicijala AG zbog postojanja osnova sumnje da je počinila ratni zločin protiv civilnog stanovništva i ratni zločin protiv čovječnosti. Iz Trebinjske policije je saopšteno da je prijavljeni u svojstvu komandanta HVO-a kršio pravila međunarodnog humanitarnog prava, prvenstveno odredbi ženevskih konvencija za vrijeme oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini na području opštine Livno tokom 1992. godine. Mediji u Republici Srpskoj, pozivajući se na nezvanične izvore, navode da izvještaj podnesen protiv hrvatskog generala Ante Gotovine. Tri osobe su povrijeđene u eksploziji ručne bombe koja se danas u popodnevnim satima dogodila u blizini Visokog, potvrđeno je iz uprave policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Povrijeđeni su hospitalizovani u kantonalnoj bolnici Zenica. Jedna od povrijeđenih osoba zadobila je teže povrede. Osoba koja je aktivirala ručnu bombu je uhapšena i zbog kriminalističke obrade zadržana u policijskoj upravi Visoko. Nezvanično saznajemo da je uhapšen Faruk Š, osoba koja nema kriminalni dosje. Okolnosti u vezi sa ovim događajem još se utvrđuju. Prve reakcije na primjenu nove uredbe Europske unije koja zahtjeva sistemske provjere na svim graničnim prijelazima. Načelnik Neuma, općine čiji je magistralni put europskom, odnosno hrvatskom granicom, omeđen sa obje strane, prije dva dana je najavio blokadu tih graničnih prijelaza kako bi upozorio na otežanu saobraćajnu komunikaciju nakon uspostave šengenskog režima. Smještajni kapaciteti nekih neumskih hotela već su popunjeni, iako sezona tek počinje. Za plažu je još rano, pa se mnogi gosti zapute na jednodnevne izlete ka, recimo, Mostaru. I tu, objašnjavaju uposleni u turizmu, počinju problemi, jer do Mostara moraju preći 4 granična prijelaza. 4 puta vam se treba skenirati putovnica, uzmite da imate autobus 50 turista, puta 4 puta skeniranje putovnica, to je po 5-6 sati zadržavanje na granicama i gosti se vrate u hotel isfrustrirani i naravno da ne žele više dolaziti. Mještani Neuma na gužve zbog neposredne blizine granica različito gledaju.
Nije problem, ovdje nije gasa. Stanu gosti, pitaju šta se dešava tu, znači ne traje cijeli dan, možda jedno pola sata. Stvaraju se promet, čepaju, vidite ovdje ljeva je semafor, pogotovo za vikende, često se onda krene spoje se granice s granicom, tako da je to ogromni problem. Zbog novih se pravila na granicama Evropske unije višim instancama BH vlasti obratio neumski načelnik Živko Matuško. Moli ih da povedu računa o normalnom odvijanju života u Neumu, jer je, kako kaže, problem tranzitnog saobraćaja kroz Neum vidljiv još od ulaska Hrvatske u Evropsku uniju. Dva dana službenih poziva, poruka i posredovanja nije bilo dovoljno da načelnik općine Neum stane pred našu kameru. U općinskom vijeću opet kažu, oni sami inicijativu nisu ni razmatrali. Potekla je, napominju, od načelnika, pa je ne žele ni komentarisati. Načelnik kao jedno od rješenja predlaže otvaranje malograničnih prijelaza s Hrvatskom za lokalno stanovništvo. Drugi opet podsjećaju da zbog njegovog geografskog položaja za Neum koji živi od turizma to neće mnogo značiti. Neum nije standardna priča i specifičan je slučaj. Znači, Neum je jedino mjesto u Europskoj uniji koja ju razdvaja na dva dijela i tu jednostavno treba naći neko kompromisno rješenje. Koliko će sluha za probleme jedinog BH grada na moru imati vlasti upitno je, jer je i cesta do unutrašnjosti zemlje kojom bi se granice izbjegle i dalje samo obećanje. No Neumljani i oni s kojima smo razgovarali, a i načelnik, kažu, ako nas ne poslušaju, slijede rigoroznije mjere, blokade. Održan je sastanak ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske sa predstavnicima 10 lokalnih zajednica i domova zdravlja koji će biti učesnici pilot projekta uvođenja trezorskog sistema poslovanja u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dogovoreno je da radna grupa resornog ministarstva obiđe sve lokalne zajednice da bi utvrdili kada će tačno doći do prelaska na trezorsko poslovanje. Izvolite. Novim sistemom Fond zdravstva bi i dalje trebao da u dosadašnjem iznosu finansira domove zdravlja, a sve preko toga finansiraće lokalne zajednice. Cilj je da ministarstvo ima bolju kontrolu protoka novca od fonda do osiguranika, kažu u ministarstvu. Dobro je što će protok novca biti stavljen pod kontrolu, smatraju pojedini načelnici, učesnici pilot projekta, ali nije dobro što su mnogi domovi zdravlja u velikim gubicima, kaže direktor doma zdravlja u Kotor Varošu. Želimo jednostavno mi iz lokalnih zajednica da vidimo šta je tu što bi bilo eventualno pozitivno, da mi znamo kako ćemo biti primjenjivi. Ako me pitate da li je dom zdravlja u Modrići spreman, nije spreman u ovom trenutku, dakle ne. Sad se tu postavlja pitanje ko će prihvatiti dugove, kako će to teći, dolaziće do blokada računa, neki dom zdravlja će uvući opštine u probleme, a opet s druge strane imate opština koje nisu u dobroj situaciji, pa će uvući domove zdravlja u probleme. Priznaje resorni ministar da ima uraditi još mnogo posla, ali ne precizira šta će biti sa više milijonskim dugovima zdravstva i ko će ih u slučaju prelaska na trezorsko poslovanje vraćati. To su znači sva pitanja koje ćemo u razgovorima da definišemo. I dok ministarstvo već mjesecima definiše priču o trezorskom poslovanju, u sindikatu zdravstva smatraju da to nije dobro. Nije možda rešenje za neke općine koje dobro posluju, a u tim općinama tada domovi zdravlja posluju dobro. Pogotovo što bi se ta dugovanja koja su velika u zdravstvu, jer samo je za to ponose negdje preko 265 miliona plus ostala dugovanja koje imaju zdravstvene ustanove po drugim osnovama. Upravo te manje opštine će imati problem kada dobiju obavezu da učestvuju u sufinansiranju domova zdravlja. Ta neuravnoteženost ekonomskog razvoja po opštinama i potreba ljudi koji žive na tim područjima ili tim opštinama su stvari koje moraju biti usaglašene. Ne možete imati isti princip za Banja Luku i za Novo Goražde. Još je nepoznato ko će vraćati dugove kao ni koliko će vremena trebati do konačnog prelaska na trezorsko poslovanje domova zdravlja. U resornom ministarstvu najavljuju da će se to znati u narednih mjesec, dva. Bosna i Hercegovina je bogata obradivim zemljištem, a to je prepoznala i Evropska unija koja je prije dvije godine pokrenula projekt EU Fito, što je za rezultat imalo razvoj fitosanitarne kontrole poljoprivrednih proizvoda. Našoj zemlji to je omogućilo izvoz voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda u zemlje Evropske unije. Zahvaljujući aktivnostima provedenim u okviru EU Fito projekta, zabilježen je porast izvoza u zemlje Evropske unije u vrijednosti 45 miliona eura. Spomenute aktivnosti su rezultat projekta koji uključuje aktivnost poljoprivrednika dviju država, Poljske i Italije, ali i napore bosansko-hercegovačkih proizvođača. Važnost intenzivne saradnje je da se iz BiH omogući što veći izvoz poljoprivrednih proizvoda. Kroz projekat su provedene razne aktivnosti koje su dovele do značajni rezultata koje će Bosni i Hercegovini pomoći da uspostavi održiv i funkcionalan sanitarni sektor
u budućnosti. Iz delegacije Evropske unije ističu da vjeruju kako se u Bosni i Hercegovini mogu proizvoditi sjemena, tako da bi farmeri mogli imati veću zaradu na svim proizvodima, što je cilj primjene ovog projekta. 50 naših najboljih stručnjaka pomagalo je farmerima u BiH na isti način kao što pomažu u našoj zemlji, sve s ciljem bolje i kvalitetnije proizvodnje poljoprivrednih proizvoda. Ovaj projekt je doprinio razvoju Bosne i Hercegovine, a za njegove rezultate iz delegacije kažu da, dok su BiH proizvođači u dobroj situaciji, njihova zemlja je također. Za kraj ističu da je saradnja sa Italijom već dogovorena. Nakon što su prijedlozi zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju u kantonu Sarajevo izazvali burne reakcije nastavnika, sindikata, roditelja i nevladinog sektora uz primjedbu da se školstvo politizira, na današnjem sastanku sa predstavnicima vlade tražio se kompromis. Dogovorena su ključna pitanja o sastavu školskih odbora i trajanju mandata direktora. Po jedan predstavnik roditelja, nastavnika, lokalne zajednice i ministarstva bit će sastav školskog odbora koji će direktora birati dvotrećinskom većinom, bez prava predstavnika ministarstva na takozvani zlatni glas. Suština je dogovora kojim se garantira depolitizacija obrazovanja uz puno poštivanje odredbi zakona o sukobu interesa. Teško je bilo pomiriti stavove različitih interesnih grupa. Ilki pola kantona stanovništva je vezano za obrazovanje u kantonu, tako da ja nisam podlegao pritiscima i ja se nadam da ću dobiti rješenje bolje nego što sam zamislio u samom početku. Mandat direktora ograničen je na najviše 8 godina, dakle samo 2 puta u matičnoj školi. Na ovu odluku reagiralo je udruženje direktora. Šta uradite sa kolegama kojima ostaje godina dana do penzije? Šta uradite kolegama koji, ne možete čovjeka sa 64 godine vratiti u učionicu? Na ovo pitanje nismo uspjeli dobiti odgovor, ali je definitivno za trajanje mandata politička aktivnost direktora mora biti ograničena. To smo decidno tražili. Da, direktor ne može biti član izvršnog organa političkih stranaka, ne može biti u zakonodavnoj vlasti. A isto tako smo tražili u školskom odboru. Smatramo da ovaj zakon može, što se tiče sindikata, ići u proceduru usvajanja. Mi očekujemo da ono što smo dogovorili bude ispoštovano, a ako ne bude ispoštovano, eventualno ako dođe do nekog prevrata preko noći, nekog političkog nekorektnog pritiska, mi imamo način kako da djelujemo. Zakoni bi trebali odgovarati i poslovnom sektoru s prilagođenom upisnom politikom tržištu rada, a prvi put o pitanju inkluzije u punom će kapacitetu odlučivati struka, s poštovanjem integriteta svakog djeteta. Vrijeme će pokazati da li je riječ o početku stvarnih reformi i konačnoj depolitizaciji obrazovanja. I toliko u Dnevniku 3. Emina Hodžić u nastavku donosi aktualnosti sporta. Doviđenja. Sutra će u našoj zemlji jutro biti pretežno oblačno. U ostatku dana sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 1 do 7, a najviša dnevna do 23 stepena. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura 5, a najviša dnevna oko 20 stepeni. Za petak i subotu meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa padavinama. Najviša dnevna temperatura iznosit će do 24 stepena. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.